Dobro večer, poštovani gledaoci i televizijski. gledateljice, izveštaj radio televizije Srbije. Ja sam Jelena Nikolić. U kasnim popodnevnim satima u većem delu zemlje bilo je sunče oblačno toplo suvo. Temperatura minus 45. A prema poslednjim merenjima najtoplije bilo u Loznici sa 10 stepeni. U velikim Crvenima zabeležene su 55 koncentracije zagađujućih materija. Sutra u našoj zemlji oblačno, mećinito s kišom, suznačicom i snegom. Malo topliji vazduh zadržava se iznad naših krajeva. Sutra najviša dnevna temperatura u Srbiji od 7 do 11 stepeni. Prolazno na oblačenje... Sutra umereno, oblačno, kiša i suvo. Duć sa sve zapadni vetar. Najviša temperatura od minus 4 do 1, a najviša dnevna temperatura između 7 i 11 stepeni. I temperatura minus 5 do 4, najviša dnevna između 7 i 11 stepeni. Dok će se uveče sneg intenzivirati na jugu i jugozapadu zemlje. Jutarnja temperatura od minus 5 do 4, najviša dnevna od 7 do 11 stepeni. U glavnom gradu sutra oblačno, sa slabom prekotajnom kišom. Moguća je i susežica. Jutarnja temperatura 4, najviša dnevna 8 stepeni. U petak i subotu sa nekim kišom. U nedelju sa kišom. Između petak i subotu, između subotu, nedelju, ponovo sa kišom.